Na području Zlatiborskog okruga potvrđena su 3 nova slučaja pozitivna na koronavirus u Požegi, Priboju i Užicu. Preminuo je 81-godišnji muškarac iz Nove Varoši, oporavili su se još 43 osobe, a trenutno je hospitalizovano 16 pacijenata, saopštio je Zavod za javno zdravlje Užice. Od danas počinje prijava penzionera za novčanu pomoć na osnovu odluke Gradskog veća Užica da se onima čije su mesečne penzije manje od 15.000 dinara iz gradskog budžeta isplati jednokratna novčana pomoć u iznosu od 2.000 dinara. Isplata sredstava realizovat će se preko namenskih otvorenih računa u Poštanskoj štedionici od 8. juna. Penzioneri sa primanjima manjim od 15.000 dinara mogu da se prijave za ovu pomoć do kraja meseca na jedan od dva načina. Prvi način je aplikacijom, odnosno prijavom na gradskom sajtu preko aplikacije posebno urađene za ove namene, a drugi način jeste telefonskim pozivom na jedan od 4 telefona naše call centra. Dodatnu mogućnost za prijavu imaju penzioneri sa primanjima manjih od 15.000 dinara sa seoskog područja i Sevojna, a to jeste da mogu da se prijave i preko svojih mesnih zajednica. Opština Čajetina ulaže 2 miliona evra u rekonstrukciju centra Zlatibora. Radovi bi trebali da budu završeni do početka jula. Radi se pešačka staza, promenada u dužini od 1300 metara, od teniskih terena preko Kraljevog trga do hotela Tornik sa podnim grejanjem, rekonstrukcija jezera, menjaju se dotrajale instalacije, vodovodna i kanalizaciona mreža. Otvaranjem izložbe kaligrafije Dušana Mišića, slika i reč i dodelom ćirilične darovnice, nagrade za izuzetan doprinos i naročite zasluge o očuvanju i promociji ćirilice i negovanju srpskog jezika i pisma, sutra u 19.00 će ispred Ustanove kultura u Bajinoj Bašti početi manifestacija Ćirilična baština. Ljubitelji pozorišne umetnosti večeras od 20.00 na zvaničnom YouTube kanalu Narodnog pozorišta iz Užica mogu pogledati predstavu Smećarnik. Predstavu je prema tekstu Koste Peševskog režirao Stevan Bodrža. Lokalna kancelarija za mlade opštine Ivanjica nastavlja sa realizacijom svih redovnih aktivnosti nakon duže pauze prouzrokovane novonastalom situacijom vezanom za virus COVID-19. U narednom periodu bit će realizovane škole muzike, glume, aviomodelarstva, računara i plesa. Više od 2 veka porodica Radovanović iz Bajine Bašte izrađuje čuture i oni su jedini proizvođači u ovom kraju. Stariji sin Darko se vratio posle studija mašinstva i iskoristio znanje da modernizuje proces proizvodnje. To sve vreme što sam bio u Beogradu, zaradio sam neke pare, to što sam sve uštedeo. Uložio sam tu mašine neke u graverice, imam ovde iza mene lasersku mašinu. Ja sam tu radimo, na tim mašinama radimo modele, znači graviranja, slika, po poručbini, ikona, bilo čega i svako razne radnje koje moj otac i brat nisu znali, nisu bili upućeni, pa sam ja eto doveo tu čisto sa fakulteta, to neko znanje što sam imao malo i preneo sam im.